Chváľen Isus i Maria, želím vám ugodan i blagosloven dan služite gospodinu. Ima jedna zgodica, kažu umro carinik i gore kad je stigao pred Boga, veli mu biraj slobodno di god hoćeš, volja te u raj, volja te u pakao. A on se malo zamislio i veli, a je li kako moguće da na granici ostanem? E, navikao čovjek na granici radit. Ne može se na dvije strane. Ne valja hramljat. Treba odluči se. Ili za Boga, jer Bog ne trpi uza se ikoga, je to njegovu čast, njegovu veličinu, njegovu uzvišenost vrijeđa, kada čovjek još nekoga uz Boga stavlja. Pogledajte, mi u životu moramo raditi, moramo neke ljude poštivati. Dogodi se, pa mi kažemo, mladić obožava djevojku, djevojka mladića, pa možda i radnik obožava svoga poslodavca jer je čovjek. Ali to ne mora značiti da to obožavanje i to čašćenje smije prići svoju granicu, jer čast, hvala i svaka veličina pripadaju samo Bogu. Radnik mora ostati u granicama onoga svoga, biti korektan i pošten prema onome koji mu daje da zaradi svagdašnji kruh, a prije svega Bog je taj koji to daje, kako Oče našu molimo. Kruh naš svagdašnji daj nam danas. Kao radnik si. I tvoje je da pošteno radiš i pošteno kruh svoj zaradiš. Ali to ne znači da ćeš sada radi toga što ti neko kruh omogućuje, jer te zaposlio, počeo ga častit misto Boga i da taj kaže Boga nema i ti da bi mu se udvorio i ti ubrzo zatim ponoviš za njim nema Boga, jer se želiš s njime poistovjetiti. Toga se trebamo čuvati. Ne može se hramljat na dvije strane. Ili smo za svoga Boga, ili nismo za njega. Tu nema treće mogućnosti. Upravo po onome logičnom principu isključenog trećega. Kako rekoh, treba znat poštivat i vrednovat tuđu dobrotu. I ne valja je ni krit. Ali to ne smije nikada prijeći one granice božanskog štovanja, čašćenja, jer ta čast, kako rekao, samo Bogu pripada. Pa tako da znate odrediti i te granice. Bogu služite, Bogu jedinom budite sluge, njemu jedinom svoje živote u ruke stavite, a što se tiče ovih drugih, onako kako zavrijeđuju, tako im poštenjem i uzvratite. Okanite se da bi nekoga uz Bog Bogu stavljali, jer kako rekao, time njegov ponos vrijeđate. Tko je to stvorenje da bi se moglo s Bogom porediti? Nema ga. Pa zato da ne bi na kraju, kad stanete pred lice svevišnjega Boga, morali popiti onu gorku pilulu, kada shvatite da ste služili čovjeku, smrtniku, stvorenju, a ne stvoritelju. Oh, to će biti onda doista gorka pilula i gorka spoznaja i veliko, veliko razočaranje. Pa da do toga ne dođe na vrijeme, oteliznite se, probudite se. Gospodinu služite i gospodine k vas blagoslovi i čuva. Otac, Sin i Duh Sveti, amen. I slava našem svesilnom Bogu u vjekove. Slava mu.